Evo, želim da izrazim zadovoljstvo prisustvom početku radova izgradnje doma za stare u Nikšiću. Investicije ukupne vrijednosti nešto manje od 7,5 miliona eura, koja se u prvoj fazi, kao što ste čuli, finansira iz donatorskih sredstava, a drugu fazu finansira vlada u cijelosti. Ovo je također prilika da kažem i izrazim ocjenu o realizaciji regionalnog stambenog projekta koji se realizuje odlično i zadovoljavajućom dinamikom i kroz taj projekat već smo riješili mnoga važna pitanja koja se tiču smještaja ranjivih kategorija. Lica u koje spadaju i penzioneri, i izbjeglice, naravno i socijalno ugrožena lica. Podsjetit ću vas da smo u 2018. godini zatvorili kolektivne centre u Beranama, Rudeš 1 i Rudeš 2, izgradnjom 95 stambenih jedinica, da smo istovremeno zatvorili najveći kolektivni centar za izbjeglice na Koniku, gdje smo izgradili 171 stambenu jedinicu. Naravno, kao što je rekao gradonačelnik, 2016. godine u Nikšiću i dvije stambene zgrade sa 63 stambene jedinice. Ovo je dokaz da vlada, da država sa svojim partnerima i donatorima veoma se odgovorno odnosi prema licima koja su u stanju socijalne i stambene potrebe, rekao sam već, penzionera, izbjeglica i socijalno ugroženih građana. Razumio sam da će do kraja godine i u Herceg Novog, iz ovog programa biti podijeljeno 22 stambene jedinice za socijalne slučajeve. Ukupna investicija za vladu će biti na kraju preko 6,5 miliona eura, a iz donatorskih sredstava ćemo dobiti 22 miliona eura. Zaista projekat za svaku pohvalu i naravno razvoj i realizacija toga projekta za poštovanje.